Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo krug. Dat je krug čiji je poluprečnik 5 cm i tetiva BC koja je 6 cm. Izračunati površinu trougla koji pravi tetiva BC sa prečnikom AB. Dakle, dat nam je poluprečnik R 5 cm i imamo tetivu BC koja iznosi 6 cm. Treba da odredimo površinu trougla koji pravi tetiva BC sa prečnikom AB. Ajmo da nacrtamo skicu. Dakle, crtamo krug i crtamo centar tog kruga. I s obzirom da imamo površinu trougla koji pravi tetiva sa prečnikom, dakle, nacrtat ćemo taj prečnik AB i tetivu BC. Dakle, imamo jedno teme B i drugo teme obeležimo sa C. I onda ćemo da spojimo sve ove tri tačke da vidimo taj trougao. Dakle, imamo da je poluprečnik 5, dakle ovdje će nam biti 5 i ovdje će nam biti 5, a tetiva je 6 cm. Treba da odredimo površinu ovog trougla, ali ajmo prvo da odredimo kakav je ovo trougao. S obzirom da je ovaj ugao ACB, dakle ovaj ugao ovdje, ugao koji predstavlja periferijski ugao i to nad prečnikom. Kad imamo periferijski ugao nad prečnikom, on uvek ima 90 stepeni. Pa imamo da je ugao ACB jednako 90 stepeni, što znači da je ovaj trougao pravi ugli trougao. Možemo izračunati površinu ovog trougla po formuli A puta B kroz 2. Dakle, proizvod kateta pa kroz 2. Mi ovdje imamo hipotenuzu. Dakle, kad saberemo ova dva poluprečnika, mi dobijamo prečnik i on će iznositi 10 cm. Imamo jednu katetu od 6 cm. Dakle, tražimo nepoznatu katetu AC. Dakle, imamo da je AC pa sve to na kvadrat jednako. Dakle, s obzirom da je hipotenuza u stvari AB, onda ćemo imati AB na kvadrat minus BC na kvadrat. Pa ćemo imati da je AC na kvadrat jednako, AB nam je 10, BC nam je 6. Odnosno, AC na kvadrat će biti 100 minus 36, AC na kvadrat će biti 64, AC će biti koren 64, odnosno AC će nam biti 8 cm. Dakle, našli smo i drugu katetu, iznosi 8 cm. Što znači da će površina ovog pravouglog trougla biti jednaka 8 puta 6 pa kroz 2. Odnosno, površina će biti jednaka, 8 i 2 možemo da skratimo sa 2, dole 1, gore ostaje 4 i 4 puta 6, to je 24 cm kvadratnih. I mi smo ovim završili ovaj zadatak. Dakle, da biste rešili ovaj zadatak, treba vam znanje ovih centralnih periferijskih uglova. Dakle, treba da znamo da nad prečnikom svaki periferijski ugao je ugao od 90 stepena, jer ovdje imamo centralni, dakle 180, a znamo da je periferijski 2 puta manji. Tako da nad prečnikom svaki periferijski ugao je ugao od 90 stepeni. I tako smo zaključili da je ovo pravougli trougao i onda lako s pomoć Pitagore nađemo nepoznatu stranicu i izračunamo površinu. Idemo na sljedeći zadatak. Odredi poluprečnike krugova koji određuju kružni prsten širine 1 cm, čije je površina 9 pi cm. Dakle, data nam je površina prstena, pp je jednako 9 pi cm kvadratnih i data nam je širina prstena. Mi kad imamo prsten, dakle imamo dva koncentrična kruga, dakle imaju isti centar i ako ovo obeležim sa R1, onda ću ovdje imati ovaj drugi R2. Dakle, ovaj veći poluprečnik većeg kruga smo obeležili sa R2, a manjeg sa R1. Šta bi u stvari bila ova ovdje širina prstena? Dakle, nama je to dato da iznosi 1 cm.
Pa to je u stvari kad od većeg poluprečnika, s obzirom da odavde do ovde imamo isto R1, da će kad od većeg poluprečnika oduzmemo manji. Ili sa slike možemo da vidimo da je R2 u stvari jednako R1 plus 1. Dakle, ovaj duži poluprečnik dobijamo kad na manjem poluprečniku dodamo 1 cm. I sad, s obzirom da nam je data površina, koristit ćemo formulu za površinu prstena. Dakle, imamo P1, odnosno P2, s obzirom da smo sa R2 obeležili ovaj veći poluprečnik, minus P1, odnosno površina većeg minus površina manjeg kruga. I onda će PP biti jednako. Dakle, ovdje imamo R2 na kvadrat, pa puta pi, minus R1 na kvadrat puta pi. Pa ćemo imati da je 9pi jednako, dakle zamenimo formulu. I ovde imamo da je R2, R1 plus 1, dakle to smo dobili u tekstu zadatka, tako da ćemo ovde to zameniti. Kad zamenimo, onda ćemo u ovoj jednačini dobiti samo jednu nepoznatu i samim tim ćemo moći da dobijemo rešenje. Dakle, R1 na kvadrat puta pi. 9pi je jednako. Sad ovde imamo kvadrat zbira, pa ćemo imati prvi na kvadrat plus dvostruki puta prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. Dakle, sve to u zagradi, pa puta pi i minus R1 na kvadrat pi. Pa će 9pi biti jednako. Sada ću sve ovo množiti sa pi, pa ću imati R1 na kvadrat puta pi. Ovo sve zajedno kad pomnožimo, to je 2 puta R1 i na to dodajemo puta pi. Dakle, plus 2 puta R1 puta pi. I ovdje imam samo 1, 1 na kvadrat je 1 i kad to pomnožim sa pi, to će biti pi. Dakle, ovo pi množi sve u okviru ove zagrade. I sad imamo minus R1 na kvadrat pi, to prepisujemo. Dakle, imamo R1 na kvadrat pi minus R1 na kvadrat pi, to će dati nulu, tako da ću samo da precrtam. I ono što mi ostaje ovde, 9pi je jednako 2 puta R1 puta pi, pa plus pi. Ovo pi ću da prebacim na ovu drugu stranu, pa ću dobiti 9pi minus pi, da je jednako 2 puta R1 puta pi. 9pi minus pi, to će biti 8pi. Dakle, ovde zapisujemo kao 1pi, 9 minus 1 je 8, pa dobijemo 8pi. Da je jednako 2 puta R1 puta pi. I sad kad imamo samo množenje na jednu i na drugu stranu, ovo pi može da se skrati. Tako da ono što je meni ovde ostalo jeste da je 2 puta R1 jednako 8. Samo R1 će biti 8 podeljeno sa 2, odnosno R1 će nam biti 4 cm. Dakle, dobili smo jedan poluprečnik i sad drugi poluprečnik ćemo dobiti, dakle, gore smo već zapisali da je R2 jednako R1 plus 1, pa će R2 biti jednako 4 plus 1, odnosno R2 će nam biti 5 cm. I s obzirom da se samo traže poluprečnici, je li tako? Dakle, mi smo već rešili ovaj zadatak. Idemo na sledeći. U sledećem zadatku ovdje imamo jednu sliku, treba da odredimo ove nepoznate, a obeležene, dakle ove uglove. Jedini ugao koji nam je dat ovdje je ovaj ugao ovdje od 25 stepeni. Dakle, s obzirom da je ovdje na kružnici, to je u stvari periferijski ugao nad ovom ovdje, nad ovim ovdje lukom. Dakle, s obzirom da je to periferijski, on ima i svoj centralni, a taj centralni će biti, dakle, kad ovako povučemo do centra. Tako da ovaj deo ovde će nam biti 2 puta 25, dakle, centralni ugao alfa je 2 puta periferijski, dakle, 2 puta veći. Pošto je periferijski 25, onda će nam taj deo biti 50 stepeni. E sad, s obzirom da su ovo ovde R i da je ovo ovde R, dakle ovo je jednakokraki trougao. A mi ovde imamo ugao 90 stepeni, znači da je ovo u stvari visina na taj jednakokraki trougao, a mi znamo da visina deli osnovicu na dva jednaka dela, dakle u stvari osa simetrije je ovog jednakokrakog trougla, tako da ukoliko je ovde 50, onda će i ovaj drugi deo biti 50. Pa znači da je ukupno ovo x jednako 50 plus 50, odnosno x će nam biti 100 stepeni.
I sad imamo y. Y je također periferijski, dakle mi imamo ovaj ovdje centralni. Imamo ovdje ovaj centralni, a njegov odgovarajući periferijski je ovaj ovdje. Što znači da je centralni x, a periferijski y će biti, dakle, bukvalno, s obzirom ako je alfa jednako 2 puta beta, beta će biti alfa pola, pa ću ovdje imati 100 podeljeno sa 2, odnosno y će biti 50 stepeni. I mi smo ovim rešili ovaj zadatak. Dakle, kod ovih zadataka je bitno da posmatrate, dakle, određene centralne i periferijske uglove nad istim lukom. Dakle, jer nad istim lukom imamo odgovarajuće centralni i periferijski i onda možete da koristite ove formule. To je to, pozdrav!